Kao što znate, u nacrtu budžeta smo predvidjeli oktobra mjeseca 52 miliona. Tu smo bili veoma strogi, nismo htjeli da mi pravimo procjene, nego smo očekivali procjenu nadležnog ministarstva financija. Nismo imali procjenu, mi smo vidjeli da cijene rastu, da bi možda mogao biti veći prihod od PDV-a, da bi mogao rasti od poreza na dohodak. Isto tako, u vrijeme pripreme nacrta mi nismo znali, niti smo mogli znati koji će poslovi biti završeni, jer nam je radi pomjeranja izbora pomjereno i vrijeme usvajanja budžeta. Nismo ga mogli usvojiti u decembru, nego je trebalo konstituisati vijeće i tako dalje. Mi smo budžet imali tek 1. marta umjesto 20. nekog decembra, što nam je skratilo izvršenje budžeta za, ja bih rekao, više od 2 mjeseca. Dakle, ono što svake godine radimo u decembru i početkom januara, mi smo morali raditi u martu. Program javnih nabavki, objavljivanje tendera i sve ostalo. Tako da nismo imali dovoljno parametara, predvidjeli 52 miliona. Kada smo dobili projekciju Ministarstva financija, vidjeli smo da možemo predvidjeti znatno veći budžet. Predvidjeli smo u odnosu na nacrt od 52 miliona, sada smo predvidjeli 68,5 miliona maraka. Oni poslovi koji nisu dovršeni ili je tenderska procedura u toku, nećemo ih ni platiti. Plaćaju se tek kad budu završeni. I negdje oko 10 miliona maraka je takvih poslova i to su rezervisana sredstva. Ili za neki posao što je odabrani izvođačkim je potpisan ugovor, radi u toku radovi, pa nisu završeni, ili je negdje tenderska procedura u toku. I to su rezervisana sredstva i tačno se zna u koje, zašto će ih koristi i šta će se tim sredstvima platiti. Ovo ostalo do 68,5 miliona maraka nam je dalo mogućnost da analizirajući javnu raspravu, šta su govorili građani, šta su službe govorili, šta su govorili vijećnici i vijećnice gradskog vijeća, poštujemo maksimalno koliko to raspoloživa sredstva dopuštaju. I nismo tu pravili razliku u diskusijama vijećnika, da li je pozicija, da li je opozicija i tako dalje, i mislim da je mnogo povoljniji budžet nego što je bio nacrt. I bit će iduće godine značajnih projekata. Komunalna služba, doduše i sa ovim prenesenim sredstvima, ali to su nezavršeni poslovi koji tek treba da se završe, je zaista visoko, 47% sredstava. Ima i civilna zaštita nešto prenesenih sredstava. Poštovali smo ove socijalne mjere. Želim da napomenem da po zakonu, šta ima recimo gradonačelnik po zakonu, pravo da raspolaže tekućom rezervom, ona bi mogla biti 1,5 miliona. I ove godine moj tim i ja smo postupili isto kao svake godine. Ona nije 1,5 miliona, nego je 70.000 maraka. A taj 1,5 miliona manje 70.000 maraka ide u različite službe, ali uglavnom navika je da ojača socijalnu zaštitu. Da ojača socijalnu zaštitu, pomoć ljudima, onim najranjivijim kategorijama. To smo, dakle, ponovili i to je praksa. Praksa je to mog tima i moja već dugi niz godina. Obično ljudi žele tu tekuću rezervu što veću pa da odlučuju o tome. Ne, neka odlučuju propozicije i neka se pomogne tim parama. Ali evo, neka i ta stavka u vidu 70.000 maraka za ne daj Bože. Da se pomogne nekoj službi koja je planirala da nabavi
nešto i onda na tenderu je ispalo da je to skuplje nego što je bio plan, pa da sve to skupa ne propadne kada se radi, dakle, o nekim sitnicama koje mogu biti zadovoljene sa 70.000 maraka. Išli smo ovdje i da iz budžeta se vidi briga o različitim ranjivim grupacijama, različitim socijalnim grupama i da pravimo značajne komunalne objekte, da iskoristimo tu priliku koju nam je stvorio Nogometni savez Bosne i Hercegovine, da napravimo taj teren koji košta 2,5 miliona maraka, a nas bi trebalo da košta pola miliona. Dakle, Nogometni savez 2 miliona, mi pola miliona i onda imamo taj najsavremeniji mogući teren koji je potreban, jer ovdje igraju na istom stadionu dva premier ligaša. Biće ulaganja i drugih u stadion. Imamo dosta posla i tu komuniciramo sa vladom kantona oko Mejdana. Sa parama od ove godine ja očekujem da ćemo otvoriti u ovoj kalendarskoj godini, u ovom mjesecu, veliku dvoranu Mejdana, potpuno obnovljenu, što smo radili sredstvima našeg budžeta i u partnerstvu sa UNDP-em, pa i sredstvima UNDP-a. Biće dosta važnih komunalnih objekata u gradu. Nastojat ćemo da zadržimo one poticaje za nabavku toplotnih pumpi, pa umjesto peći na ugalj, peći na pelet, širenje mreže toplifikacije, utopljavanje zgrada, jer je utopljena zgrada preduslov za... Zadržavamo te pravce koji se tiču kvaliteta života građana, te pravce zadržavamo naše poticaje ekonomske malim i srednjim preduzećima, zadržavamo standarde gradnje komunalnih objekata i njihovog održavanja, jer je održavanje veoma, veoma skupo, već izgrađenog. I pratimo stanje ranjivih grupa, socijalne potrebe građana, da možemo uskočiti i pomoći onome kome je pomoć najpotrebnija. Mislim da to ovaj budžet može da zadovolji od 68,5 miliona u dovoljnoj mjeri. U dovoljnoj mjeri, ukoliko dalje ova kriza ne bude eskalirala, ukoliko dalje ne budu divljale cijene i ukoliko se ne nastavi ova veoma teška, dakle, krizi koju je napravila pandemija, dodala se ova velika politička kriza o kojoj, dobro je da građani znaju, permanentno razmišljamo i na tome radimo. I na tome radimo. Dakle, imamo veliku političku krizu i moramo se snaći u idućoj godini ovaj grad kao jedna cjelina, kako se izvući, kako preživjeti tu veliku političku krizu i kako mi kao drugi grad u federaciji na to da utičemo u funkciji smirivanja i u funkciji sprečavanja našom idejom, našim angažmanom, našim trudom, sprečavanja onih koji bi zarazbio ovu zemlju.